Objekat predviđen za javni WC na ulasku u park Pećina, koji je izgrađen u sklopu radova na revitalizaciji celog prostora, nikada nije bio u funkciji. Još 2016. kada je objekat urađen, nepoznate osobe su napravile štetu, pa iako je bilo najava da će se vrlo brzo naći rešenje da se saniraju oštećenja i javni WC stavi u funkciju, do sada to nije urađeno. U parku Pećina otpočela je rekonstrukcija javnog WC-a. Prema informacijama koje smo dobili, objekat će u potpunosti biti saniran i pušten u funkciju od 1. maja. Na održavanju objekta biće angažovane dve osobe. Park Pećina najveća je parkovska površina u Valjevu sa brojnim sadržajima za decu, rekreativce, sportiste, ali i brojne sugrađane koji u letnjim danima traže spas od vrućina. Sada će u donjem delu parka, pored sportskih terena, skate parka, dečijeg igrališta, trim staze u dužini od 680 metara, ali i veštačke stene u funkciji biti i javni WC. Rekonstrukcija košarkaškog terena koji se nalazi u parku Pećina najavljena je još pre godinu dana, kada je dolazio ministar Udovičić, ali radovi još uvek nisu počeli. Za uređenje parka od 2013. godine utrošeno je oko 40 miliona dinara.